svakodnevnu školu u prirodi koju pohađaju mališani iz više gradova Crne Gore organizovao je GIZ projekat energetske efikasnosti. Škola je počela juče na Ivanovim koricima. Pogledajmo prilog Dijane Drašković. Polaznici škole u prirodi pod nazivom Planeta u tvojim rukama sastavni su dio edukativne kampanje Energetska turneja. Učenici će se tokom petodnevnog kampa bliže upoznati sa klimatskim promjenama i njenim uticajem na životnu sredinu. Crnogorska javnost imala ranije priliku da se upozna sa energetskom turnejom kroz niz naših aktivnosti, a danas je nekakav, da kažem, prirodan nastavak ove kampanje koji podrazumijeva obuku najzainteresovanijih i najtalentovanijih učenika iz ovih oblasti koje se tiču energetske efikasnosti, obnovljivih izvora energije, zaštite životne sredine i, što je najvažnije, klimatskih promjena. Da malo više i dublje nauče o tim temama na jedan zabavan način u toku ljetne škole. One expert explained to me one day that... Jedan ekspert mi je objasnio da efekat globalnog zagrijavanja i klimatskih promjena je nešto čime moramo da se zabavimo veoma skoro. One effect would be... Jedan od efekata je da snijeg sa polova južnog i sjevernog će se otopiti. And the level of water is nivo mora će se podići i količina vode i nivo mora će se podići za 60 metara. And I'm wondering, I ideja na koju ja dolazim jeste da ste vi oni koji mogu da učine nešto po ovom pitanju. Partneri u projektu su saglasni. Današnji svijet karakterišu mnogi izazovi. Najveći problem je prenaseljenost, ali i deficit energije, nedostatak pijeće vode, pa i globalnog otopljavanja i klimatskih promjena. Zato se posebna pažnja mora posvetiti edukovanju onih koji bi mogli pomoći da više ne bude tako. Vjerojatno jedni način kako će svi te sve probleme prevazići jeste razvoj nauke i novih tehnologija. U tom smislu Prona, da kažem, radi prije svega sa mlađom generacijom, sa talentima i ukazuje na značaj nauke. Dakle, da je ona važna, da ona može biti zabavna, da je to dobar put i za razvoj njihovih budućih karijera. A s druge strane, želi bismo da ukažemo na to da je jedan od puteva razvoja u ovom perspektivi Crne Gore jeste upravo razvoj kao ekološke države, gdje bi Crna Gora mogla biti dobar model održivog razvoja za ostatak svijeta, jer smo mali, sa interesantnim biodiverzitetom, ekosistemom, i u tom smislu bismo mogli biti lideri u Europi. Mališani će kroz radionice naučiti više o energetskoj efikasnosti, zaštiti životne sredine, obnovljivoj energiji i klimatskim promjenama. 12 predavača će govoriti svih ovih dana i organizovat ćemo jedan izlet da djeca vide kako izgleda i kako se sad proizvodi energija u hidroelektrani Peručica. Specijalni gost prvog dana škole u prirodi bio je Rambo Amadeus, koji se na svoj način bavi promocijom obnovljivih izvora energije i zelenog stila života.